Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za četvrtak 12. januar. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici zaplenili su 902 kg sušenog duvana u listu u saradnji sa poreskom policijom, podneći krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 66-godišnje žene osumnjičene da je izvršila krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Prilikom pretresa njenog domaćinstva na području Rume, policija je u pomoćnoj prostoriji pronašla 24 bale duvana u listu bez potrebne dokumentacije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ugostio je danas specijalnog savetnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Dereka Šolea na radnom ručku, saopšteno je iz preslužbe predsednika. Poseta Šolea Beogradu je deo njegove zapadobalkanske turneje u okviru koje je već posetio Skoplje i Prištinu. Viši savjetnik State Departmenta Derek Šole izjavio je u Prištini da je neophodno hitno formiranje zajednice srpskih opština, dodavši da SAD ne daju podršku aranžmanima koji su suprotni odlukama Ustavnog suda u Prištini. Šole je na konferenciji za novinare govorio zajedno sa američkim izaslanikom za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom i američkim ambasadorom u Prištini Jeffreyom Hovenierom. Izvršni odbor Narodne banke Srbije na današnjoj sednici odlučio da poveća referentnu kamatnu stopu za 25 baznih poena, odnosno na nivo od 5,25%. U istoj meri povećana je stopa na depozitne olakšice na 4,25%, kao i stopa na kreditne olakšice na 6,25%, saopštila je Centralna banka. Kako je navedeno, Narodna banka Srbije donošenjem ovakve odluke nastavlja da pooštrava monetarne uslove i utiče na ograničavanje sekundarnih efekata troškovnih pritisaka na rast cena putem inflacionih očekivanja. Nakon primljenih primedbi na geometriju koloseka na dve lokacije na brzoj pruzi Beograd-Novi Sad je iz preventivnih razloga smanjena brzina vozova sa 200 na 160 km na sat. Infrastruktura Železnice Srbije je brzinu vozova na brzoj pruzi Beograd-Novi Sad smanjila u utorak. Reč je o dvokolosečnim deonicama ukupne dužine 3 km Stara Pazova-Inđija i Beška-Karlovački Vinogradi, gde je brzina vozova smanjena za 40 km na sat. Zbog ovoga putovanje brzom prugom između Beograda i Novog Sada traje svega 3 do 5 minuta duže, ističu u ovom preduzeću. U Srbiju su stigle male boginje. Prvi slučajevi potvrđeni su kod troje dece uzrasta do godinu i po dana. Njihovo zdravstveno stanje je za sada dobro. Direktorka Instituta za javno zdravlje Milan Jovanović Batut Verica Jovanović kaže da je naša referentna laboratorija u Torlaku potvrdila na uzorku uzetom od troje dece i jedne odrasle osobe iz Smedereva prisustvo morbila. Kada je reč o obuhvatu vakcinisane dece MMR vakcinom u Srbiji, ona je najniža u poslednjem periodu i struka je najavljivala da nam je epidemija na pragu. Ona bi trebala da iznosi preko 95%, što u Srbiji nije slučaj. Registracija automobila poskupila je od 1. januara od 700 pa do 3000 dinara u zavisnosti od godišta automobila, snage motora i kubikaže. Polisa koja je pre poskupljenja bila 10.000 dinara, sada će iznositi 11.500 dinara, dok će vlasnici sa snagom motora većom od 110 kW polisu morati da plate 25.854 dinara umjesto dosadašnjih 22.679. Napominju da su poskupele i takse i polisa autoodgovornosti koja se plaća radi štete prema trećim licima. Od ove godine ponovo radi šalter pošte u prostorijama elektrodistribucije u Staroj Pazovi. Na ovom mestu, u ulici Nikole Momčilovića 75, građani mogu platiti račune, podići novac, obaviti sve u vezi platnog prometa, ali koristiti i ostale usluge koje nudi Pošta Srbije. Rad sa strankama na ovom izdvojenom šalteru pošte je radnim danom od 7 do 14 časova.
Republički fond za zdravstveno osiguranje obaveštava osiguranike sa područja opštine Stara Pazova da će nakon renoviranja zgrade ispostave Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja u Staroj Pazovi u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića broj 9, počev od 16. januara 2023. godine, rad sa strankama biti organizovan u prostorijama zgrade u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića broj 9, dakle na staroj adresi. Radno vreme i telefonski brojevi ostaju nepromenjeni. Zbog organizovanih proslava Srpske nove godine i završetka školskog raspusta za učenike srednjih škola, tokom predstojećeg vikenda očekuje se značajno povećanje frekvencije saobraćaja na svim najvažnijim putnim pravcima u našoj zemlji. U cilju očuvanja što povoljnijeg stanja bezbednosti saobraćaja tokom praznika, policijski službenici Uprave saobraćajne policije sprovode mere pojačane kontrole, a aktivnosti su prvenstvene usmerene na otkrivanje i sankcionisanje prekršaja koji direktno ugrožavaju bezbednost saobraćaja. Za svega 10 dana otkriveno je 25.000 saobraćajnih prekršaja, a iz saobraćaja su isključena 1.722 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola i 88 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Utakmica dostojna osmine finala Kupa izazivača viđena je sinoć u Novopazovačkoj sportskoj hali gde su se sastale odbojkašice Jedinstva i ekipa UBA. Publika je imala priliku da gleda fenomenalan meč pun preokreta kvalitetnih poena na kojem je gostujućem timu pošlo za rukom da iz istog izađe kao pobednik. UBA je za nijansu bolje ušao u uvodni set, no ipak Jedinstvo je brzo uspjelo da preuzme igru sve do sredine seta, nakon čega se igralo poen za poen. Pri rezultatu 18-18 domaći se odlepljuju i prave iskorak za konačnih 25-21. Za razliku od prvog, UBA u drugom setu ranu prednost uspeo da sačuva i slavio sa 25-18 za 1-1. Iako su u prethodnom setu prikazale bledu igru, Staropazovčanke su bile dovoljno motivisane da ostvare zacrtani cilj i ponovo stignu do vođstva, te su rivala ostavile na svega 12 osvojenih poena za 25-12 i 2:1. U četvrtom setu viđena je velika borba i uzbuđenje u kojem je UB došao do izjednačenja sa 26-24. Čitav meč stao je u peti set u kojem se na početku bolje snašao UB. Igrale su gošće koncentrisanije i sa 15:9 i 3:2 ostvarile veliki trijumf. Revanš utakmica će se odigrati naredne srede 18. januara od 18 časova u hali sportova u UBU. Sutra će biti umereno do potpuno oblačno i malo toplije, kiša se očekuje samo na severu zemlje, u ostalim krajevima bit će suvo. Vetar slab južnih pravaca, ujutru temperatura od -1 do -3, a tokom dana od 4 do 10 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno veče.